Načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević rekao je da je sa predsjednikom vlade Republike Srpske Radovanom Viškovićem razgovarao o infrastrukturnim radovima i o problemima koje je proizvela lokalna skupština koja već 2 godine ne funkcioniše, pa zbog toga, naveo je načelnik Đurević, nisu usvojene potrebne odluke. Konkretno mislim na sredstva koja prihodujemo od šuma i od voda, koje, evo, nažalost, Skupština nije usvojila i nisu nam operativna da bi mogli razmišljati u pravcu onako kako bi trebalo da ih trošimo, a što je u skladu sa zakonom. Nismo u mogućnosti da sprovodimo te radove i te projekte na terenu, ali evo, zahvaljujući Vladi Republike Srpske, koja je početkom ove godine odobrila sredstva za 2 veoma važna projekta, a to su rekonstrukcija mosta u naselju Dobrun i početak izgradnje kotlovnice u naselju Bikavac, gdje imamo 9 stambenih jedinica sa 198 stanova. Međutim, prilikom same javne nabavke dešava se da zbog poskupljenja građevinskog materijala se do sada nisu javili izvođači, tako da ćemo u saradnji sa vladom izvršiti malu korekciju ovih sredstava, ne bi li namirili sredstva koja su potrebna da bi, evo, krenuli u rekonstrukciju samog mosta u naselju Dobrun, a i početak izgradnje kotlovnice u naselju Bikavac. Koji smo razgovarali i o ostalim temama, između ostalog i preuzimanje Andrić grada od strane Olimpijskog centra. Vlada Srpske će korigovati svoju odluku i odobriti dodatna sredstva za rekonstrukciju mosta u Dobrunu kod Višegrada. Od momenta odobravanja sredstava pa evo do momenta tenderisanja ili izbora izvođača došlo je do promjene i samih cijena ulaznih sirovina. Vlada će iskorigovati svoju odluku i odobriti dodatna sredstva da se i jedan i drugi projekat isprate do kraja. Vi znate da je Vlada Republike Srpske još skoro prije 2 godine odobrila i 1 000 000 maraka za banju Vilnu Vlas. Nažalost, do današnjeg dana nikada se nije moglo doći u poziciju da se ta sredstva realizuju. I ja sam imao priliku i da kao pacijent boravim u Vilnoj Vlasi, zaista velika šteta i bila mi je želja i kao predsjednika vlade da pomognem toj ustanovi, da ta ustanova zaista se postavi na mjesto koje zaslužuje. A to je jedna među banjama sigurno i šire van i Bosne i Hercegovine i Republike Srpske i njeni potencijali zaista su značajno, značajno veći nego što sadašnji kapaciteti mogu da to isprati. Premijer Srpske Radovan Višković u Andrić gradu je svečano otvorio Balkansko prvenstvo u veslanju koje je okupilo predstavnike iz nekoliko evropskih zemalja. Možda su mnogi prvi put ovdje, ali sigurno kad se vrate svojim kućama imaće šta da kažu i o Republici Srpskoj i o Andrić gradu i Mokroj gori i nekim drugim sadržajima koje će oni sigurno posjetiti dok borave ovdje u naredni par dana. Načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević istakao je da je Višegrad danas centar veslanja na Balkanu, gdje će se oko 400 učesnika narednih dana takmičiti na rijeci Drini na Balkanskom prvenstvu. Ove godine smo ostvarili rekordan broj dolazaka turista u našu opštinu, a procjenjuje se da je bilo oko 400.000 gostiju, naglasio je Đurević. Đurević je istakao nadu da će od sljedeće godine uz nove sadržaje Višegrad još jednom biti top destinacija u pogledu turizma.